I poslednja radnja jeste kretanje pod nagibom sa ručnom kočnicom. Ćao, ja sam Marko. Sada ćemo da nastavimo sa poligonskim radnjama koji kandidati vrše na polaganju praktičnog ispita. Sljedeća radnja koju kandidat radi jeste polukružno okretanje iz tri manevra. Kandidat je dužan da vozilo okrene u širini dve saobraćajne trake. Sljedeća radnja koju kandidat vrši jeste paralelno parkiranje. Posle paralelnog parkiranja, kandidat ide na sljedeći parking, a to je parkiranje pod pravim uglom. I posljednja radnja jeste kretanje pod nagibom sa ručnom kočnicom. Ako želite još ovakvih savjeta o vožnji, zapratite nas na društvenim mrežama.